Jednog eura na svim kartice električno brojilo i kablovski priključak počećem da se obračunava od subote, a na naplatu će stići na avgustovskim računima. Predstavnici Građanskog fronta ponovo su protestovali ispred Ustavnog suda i najavili da će se od ponedeljka redovno okupljati ispred te institucije u cilju obaranja zakona o taksama. Aktivisti fronta ocijenili da je vlada tim zakonom preko Skupštine obezbijedila da građani plaćaju korupciju i štetu koja je uzrokovana njenim koruptivnim i skandaloznim poslovima. Od Ustavnog suda očekuju da hitno izda naredbu o obustavi obavljanja radnji koje bi mobilni operateri, snabdjevač električnom energijom i kablovski distributeri donijeli na osnovu tog zakona. Mi pozivamo sve građane da svakog dana, sad počnu da dolaze Ustavni sud, bilo da je to ujutro, popodne, tokom dana, sa svojim računima za struju, za kablovsku, za telefon, i da pitaju Ustavni sud kad će da ih zaštiti od pljačke koju će da počnu da plaćaju već 7. jula kada zvanično počinje obračun. Zbog toga mi ćemo ovdje biti opet u ponedeljak na istom mjestu u 10 časova sa našim računima za struju, telefon i televiziju, da opet pozovemo i izvršimo pritisak na Ustavni sud da se ova inicijativa hitno razmotri. Obaveza plaćanja takse može se uvesti samo korisniku određene usluge, ne i onome koji ima pristup uslugama, poručili aktivisti, dodajući da je vlast partnerima iz ranijih poslova dala ovlašćenje poreske uprave i drugih državnih organa, stavljajući državni aparat isključivo u lične interese.